la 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 la. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Dragi poštovani gledatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Još smo u jednoj emisiji u kojoj govorimo o islamskim šartima ili šartovima i govorimo naravno još o namazu, govorimo o drugom ruknu islama, drugom šartu islama, drugom uslovu, odnosno uvjetu islama, a to je obavljanje namaza. U nekoliko prethodnih emisija govorili smo o pojedinostima koje su vezane za namaz. U zadnjoj emisiji smo govorili o namazu u džematu, odnosno kolektivnom obavljanju namaza. Danas ćemo govoriti o namazima koji se obavljaju jedan put godišnje, a to su Bajram namazi. Bajram namazi u arapskom jeziku nazivaju se salavatul id ili salatul id ili salatul idejni, jer je poznato da kod muslimana postoje dva bajrama. To su ramazanski bajram i kurban bajram i za oba njih se obavljaju molitve, odnosno obavljaju se namazi. I njihova forma je jedinstvena i za jedan i za drugi bajram. U arapskom jeziku bajram se naziva idom. Riječ bajram dolazi iz perzijskog jezika, do nas je došla preko turskog jezika i označava praznik. U arapskom jeziku praznik se naziva idom, koja dolazi od riječi ade i audu, što znači vratiti se. I id, odnosno bajram, je nazvan idom u arapskom jeziku zbog toga što se on stalno vraća, zato što se ponavlja svake godine, periodično, ponavlja se sezonski, donosi nam radost, donosi nam ushićenje svake godine, jer Allah subhanahu wa ta'ala na takav način ponovno ljudima daje, njima vraća, na poseban način im ukazuje dobročinstvo svojim robovima tako što im daje dane u kojima će se ugodno osjećati, u kojima će se osjećati lagodno, u kojima će osjetiti potpuno veselje i potpunu radost. Kada gledamo to sa fikske strane, odnosno sa pravne strane, onda kažemo da svoj status bajram namazi imaju u islamu i njihov status, odnosno propis o njima u hanefijskoj pravnoj školi koju mi ovdje posebno tretiramo kroz ova naša predavanja, je obaveznost. Što znači obaveznost? To jeste svi oni koji su u mogućnosti su dužni da obave bajram namaz, odnosno bajram namaze. Prema hanefijskoj pravnoj školi obavljanje bajram namaza je vađib, odnosno obaveza. Nije na stepenu stroge obaveze, nije na stepenu posebne strogosti kao što su farzovi, ali jeste obaveza svima onima da obave bajram namaze kojima je obaveza i da obave džumu namaz. Znači, jednaki su u tim uslovima, odnosno uvjetima za obavljanje namaza. Ta obaveznost je potvrđena praksom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To jeste, hanefijski učenjaci kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kontinuirano, stalno imao praksu da obavlja ove namaze kada bi dolazila njihova sezona. Stoga iz prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem se zaključuje da je to bilo obavezno, jer da je bilo neobavezno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi to radi edukacije svoga umeta nekada izostavio. Jer izostavljanje određenih stvari od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem je ukazivalo na njihovu neobaveznost. A stalno izvršavanje određenih stvari bez jednoga slučaja izostavljanja ukazuje na obaveznost prema hanefijskoj pravnoj školi. A dokaz za obavljanje i obaveznost bajram namaza jesu riječi Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Kawthar kada kaže فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ i ti se klanjaj svome gospodaru i kurban kolji. I kurban kolji. Ovdje se pod namazom, obavljanje namaza, klanjaj se svome gospodaru, misli na
namaze koji se nazivaju Bajram namazima, na posebno u ovome slučaju na Kurban Bajram i Kurban Bajram namaz. I također to su riječi Allah subhanahu wa ta'ala koji kažu kad aflaha men tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla, u istinu uspio je onaj ko se očisti i bude spominjao ime svoga gospodara i bude klanjao. U suri Al-A'la. Učenjaci kažu da se ove zadnje riječi iz sure Al-A'la odnose na obavljanje bajramskog namaza, to jeste ramazanskog bajramskog namaza. Ove zadnje riječi, a prve riječi fesalli li rabbike wanhar, i ti se klanja svojom gospodaru i kurban kolji, u suri Al-Kauthar se odnose na obavljanje namaza koji je vezan za kurban bajram. Koji bi to bili uslovi za obavljanje ovoga namaza, koji se moraju ostvariti i koji se moraju ispoštovati? Učenjaci kažu da su ti uslovi jednaki svim uslovima koji se trebaju ispoštovati, koji trebaju biti prisutni prilikom obavljanja džume namaza. Bilo se radi o pojedincu, bilo se radi o kolektivu, i kada se radi o uslovima ispravnosti bajram namaza, također ti uslovi ispravnosti su jednaki uslovima ispravnosti koji imamo kod džume namaza, osim kada se radi o hutbi. Poznato je da prilikom obavljanja džume namaza prvo, naravno, saslušamo hutbu i onda obavimo namaz. Kada se radi o bajram namazima, poznato je da se prvo klanja bajram namaz, a zatim se sasluša hutba i zatim poslije toga se ljudi raspute svojim kućama. Pa shodno tome postoji i razilaženje i u samoj hanefijskoj pravnoj školi i među ostalim učenjacima o statusu te hutbe na bajram namazima. Da li je ona samo sunnet ili da li je obaveza? Mišljenje koje je pretežito u ovome slučaju, u ovim okolnostima, jeste da je hutba na bajram namazima samo sunnet, odnosno da je to bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nije praksa na stepenu nekakve obaveznosti. Ono što je lijepo u tim danima, to jeste kada dođe bajram namaz, posebno kada se radi o ramazanskom bajramu, da se prije izlaska na musallu, na mjesto gdje će se obavljati bajram namaz, pojedu tri hurme. Ili da se pojede dio nekakvog kolača ili nešto što je slatko prije nego što se izađe na namaz, kada se radi o ramazanskom bajramu, zbog hadisa koji se prenosi od Enesa radijallahu anhu, da bi poslanik sallallahu alaihi wasallam izašao da obavi ramazanski bajram, namaz, samo znači kada bi pojeo nekoliko hurmi. Znači nekoliko hurmi usput bi pojeo. Ne bi izlazio, a da ne bi pojeo nekoliko hurmi. To je bila stalna praksa poslanika sallallahu alaihi wasallam prema hadisu koji prenosi imam al-Buhari. U drugoj predaji, drugoj verziji hadisa navodi se da bi pojeo neparan broj hurmi. Također, sunnet je da se ništa ne jede prije obavljanja kurbanskog bajrama, to jeste namaza kurbanskog bajrama, sve dok se osoba, čovjek, pojedinac ne vrati svojoj kući i onda prinese žrtvu, to jeste zakolje kurban, i prvo što bi trebao da jede toga dana, ukoliko nema velikoga, kako bi to rekli, znači vakuma, to jeste ukoliko vremenska distanca od obavljanja namaza do klanja nije velika, koliko ne bi to spričavalo čovjeka i umanjilo njegovu snagu, ali ukoliko se ne bi umnogo izgladnjivao, bio bi sunnet da ništa ne jede dok
ne prikolje svoj kurban i prvo što bude jeo toga dana, jer to je bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što ćemo vidjeti, prvoga dana što bi jeo jeste da jede od mesa svoga kurbana. U hadisu od Burejde radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem izlazio na ramazanski bajram radi obavljanja namaza samo kada bi nešto još pojeo. Znači, ne bi izlazio sve dok ne bi nešto uzeo da pojede, a ne bi ništa jeo kada bi izlazio na namaz, na dan Kurban Bajrama, hatta yusallije, sve dok ne bi obavio namaz i onda kada bi se vratio i priklao kurban, onda bi, naravno, od tog kurbana jeo, kao što se prenosi u predaji kod imama Tirmizija u njegovome sunenu. Ono što je važno također ovdje jeste da imaju još neki mustahabati, odnosno lijepe stvari koje je pohvalno uraditi toga dana. A to je nama manje više poznato iz prakse. Toga dana je lijepo da se okupamo. Da se okupamo na dan Bajrama. I propis je isti i za one koji će otići na namaz i koji će ostati u kućama. Neki će ostati u kućama zbog toga što ne mogu izaći, zbog toga što su možda u nekim okolnostima, bolesti i tako dalje, možda su spriječeni raznim okolnostima, ali pošto je Bajram, znači lijepo se okupati, otišli na namaz ili ne otišli na namaz, opravdano. Zato što je općenito Bajram namaz ili dan Bajrama, Bajram taj praznik, dan ukrasa, dan ljepote, radosti i naravno trebamo taj dan da budemo lijepoga izgleda, da budemo čisti kao inače, ali taj dan još čistiji, ljepši, uglađeniji, sređeniji, da obučemo najbolje odijelo kao što ćemo vidjeti iz prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer u jednom hadisu od Fakiha ibn Sa'da, za kojih se kaže da je bio jedan od ashaba, sljedbenika poslanika sallallahu alejhi ve sellem, navodi se da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kupao se na dan Bajrama, bilo se radi o Ramazanskom Bajramu ili Kurban Bajramu. I naravno ovaj ashab, povodeći se za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, naređivao je svojim ukućanima da se kupaju ovim danima, odnosno kada Bajram nastupi, kao što prenosi Ibn Mađe u svome sunenu. Zatim lijepo se taj dan namirisati, obući najljepšu odjeću, jer prenosi se od Džabira radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem oblačio svoj crveni ogrtač. Nije on u potpunosti bio crven, nego je bio prošaran crvenim, ali su ga nazivali crvenim, na oba Bajrama i kada dođe petak, odnosno kada dođe dan džume, kao što se prenosi kod imama el-Bejhekija. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi oblačio ono što je imao toga dana najbolje. Također od Džafera ibn Muhammeda, od njegovog oca, od njegovog djeda, prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem oblačio ogrtač koji se naziva habera na svakom Bajram namazu. Prenosi imam el-Bejheki, a ovaj ogrtač habera, u stvari to je bio jedan ogrtač koji je bio porijeklom iz Jemena. To jeste jemenski ogrtač je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oblačio, koji je bio na poseban način tkan, odnosno bio je prošaran različitim bojama. Kao što vidimo u prethodnom hadisu, bio je prošaran crvenom bojom. Taj dan također lijepo je da, kao što smo rekli u općenitom smislu, budemo čisti, da odišemo, da mirišemo. Inače, trebamo uvijek i to, ali posebno na taj dan trebamo biti lijepi, jer je to dan radosti za muslimane. Muslimane koji su, ako se radi o Ramazanskom Bajramu, cijeli Ramazan prepostili, bili i ibadeti Allahu subhanahu wa ta'ala, dočekali 27. noć, odnosno tačnije Lejletul Kadr, koja se nalazi u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. I dan Bajrama kada dođe, to je veliko slavlje za muslimane koji je Allah subhanahu wa ta'ala
dao muslimanima da se proveseli nakon što su bili u ibadetu. Isto tako, dan Kurban Bajrama jeste prije svega prisjećanje na Ibrahima alejhisselam, na njegovu tegobu i naravno na ono olakšanje koje on kasnije dobio. Zatim, prisjećanje, suosjećanje, empatija sa svim onima koji su otišli da obave hadž, koji su podnijeli i tu tegobu. Naravno, hadž je jedna vrsta također tegobe, koji su otišli tamo, koji su obavili ono što treba obaviti i bili u jednoj vrsti džihada, odnosno borbe na Allahovom putu. Posebno kad se radi o ženama, o ženskoj populaciji ovoga ummeta, i dolazi taj dan kada to sve treba, uslovno rečeno, jeli, proslaviti, kada treba se radovati, kada treba iskazati radovanje, kada se treba prisjetiti svih onih događaja koji su bili tegobni, a zatim je Allah subhanahu wa ta'ala dao olakšanje. Isto tako muslimani u periodima pred Bajrame prolaze kroz ibadete i kroz određene iskušenja, a zatim Allah subhanahu wa ta'ala im daje olakšanje, daje im veselje, daje im radost na taj dan, a to je da proslave ono što su postigli u tim danima. I u tim danima je zato lijepo da budemo također što elegantniji, uglađeniji, ljepši, jer na takav način manifestiramo i naravno svoje jedinstvo, manifestiramo i međusobnu ljubav jedni prema drugima, porodičnu ljubav, internu našu ljubav, ljubav općenito prema ummetu, ljubav prema svim ljudima i želju prema svim ljudima da budu dobri i da se ponašaju u skladu sa onim zakonima, prirodnim zakonima koje je Allah subhanahu wa ta'ala njima uspostavio. U hadisu od Ibn Sebaka prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne džume, jednoga petka, znači rekao o skupinom muslimana: ovo je dan kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala učinio praznikom za muslimane. Fagtesilu, zato se očistite, okupajte se na ovaj dan. Zatim kaže: ko od vas bude imao mirisa, neće mu naštati da se malo i namiriše. Wa alejkum bisivak, i naravno očistite svoje zube, uzmite misvak. U ovom savremenom smislu, onaj ko nema kod sebe misvaka, neka očisti zube, misli se na to, na bilo koji način, pa naravno četkicom i pastom za zube. Znači, sve su ovo stvari koje su možda nevažno u nekom kontekstu, ali kada se pogleda, jel, općenito na islamski ummet i taj dan, znači svaka sitnica, svaka pojedinost je važna jer ona doprinosi ljepoti toga dana. Kao što ovaj dan trebamo da doživimo radi ibadeta koji smo činili velikim u svojim srcima, isto tako mi taj dan moramo podržati i manifestirati ga velikim tako što ćemo se pridržavati ove prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ovaj hadis od Ibn Sebaka je prenio Imam Malik u svome Muvatta'u i znači naglasio je u ovom hadisu, ponavljamo, kupanje, namirisavanje, čišćenje zuba, odnosno upotrebu misvaka, odnosno u savremenom smislu, ko nema misvaka, da očisti zube bilo kojim sredstvom kojim se čiste zube. Na taj dan, kada dođe ovaj dan, lijepo je iskazati, kao što smo rekli, veliku radost. Lijepo je kada susretimo brata muslimana, kada sestru muslimanku susretne, da iskaže svoju radost, svoju prijaznost, da iskaže dobronamjernost, da se nasmiješi u lice. Inače, pohvalno uvijek kada brat brata susretne da iskaže svoju radost tim susretom, da ne bude mrka lice. Ali posebno ovaj dan iskazati posebno radost, zato što kažemo, kao što smo i prethodno rekli, potrebno na ovaj dan da manifestiramo tu svoju ljubav onako kako smo to doživjeli u svojim srcima, zbog radosti, zbog ibadeta, zbog milosti koja je ukazana nama na taj dan, također da mi to manifestiramo u svome govoru i svojim djelima. Pa kada susretnemo drugoga muslimana koji se raduje također tome danu, da to bude sa osmijehom, sa otvorenošću, jer prenosi se od
Hubejbe ibn Amra el-Ansarija da je rekao da mu je pričao njegov otac. Susreo sam Vathilu, jednoga od ashaba, na dan Bajrama. I rekao mu, teqabbel Allahu minna wa mink. Allah primio i od tebe i od mene. Neka nam Allah znači primio ove ibadete koje smo činili. To je poenta. Pa je rekao, teqabbel Allahu minna wa minke. Neka Allah primi i od nas i od vas. Ovo se prenosi kod imama Tirmizija u njegovome sunenu. I iz ovoga vidimo da je pohvalno na taj dan kada se susretnemo, da se susretnemo sa osmijesima, sa izražajem ljubavi jednih prema drugima i da zamolimo Allah subhanahu wa ta'ala prilikom susreta da nam Allah subhanahu wa ta'ala primi te ibadete koje smo činili. To jeste, iz ovoga vidimo da je suština samoga Bajrama, kao što smo naglasili na početku, da mi doživimo radost, da doživimo potpuno ushićenje zbog ibadeta koje smo prethodno imali. Bilo se radi o ibadetu u mjesecu Ramazanu, bilo se radi o ibadetima koje imamo prije samog Kurban Bajrama. Jer znamo da prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta su uistinu veliki dani, da se Allah subhanahu wa ta'ala njima zaklinje, da nema boljeg dobrog djela koje se može učiniti u ovih 10 dana nego što su upravo sva ta dobra djela u mjesecu Zulhidžet, odnosno tačnije u prvih ovih 10 dana. Pa čak su dobra djela, sva dobra djela bolja i od borbe na Allahovome putu, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim onoga koji izađe na Allahovome putu pa preseli i dadne tako svoj život i svoj imetak. Ali svako dobro djelo, bilo se radi o postu, bilo se radi o sadak, bilo se radi o bilo kojem djelu koje je dobro, koje je okarakterisano šerijatom kao dobro, svako to djelo će biti višestruko nagrađeno i to je jedna posebnost, to je jedna specifičnost koja je došla od Allaha subhanahu wa ta'ala kao milost ovome umetu. Zato mi kažemo kada se susretnemo, neka je sretan ovaj praznik vama. Može se izraziti raznim riječima naša radost ovim danom. Vidimo iz prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba da su to bile riječi teqabbel Allahu minna wa mink, Allah primio i od vas i od nas. Ima i raznih drugih verzija koje se kod nas upotrebljavaju. Znači svaka riječ kojom se iskazuje radost, kojom se želi dobro svome ukućaninu, kojom se želi dobro svome komši, svome susjedu, drugima, braći muslimanima i tako dalje, su dobro došle i one su okarakterisane u šerijatu kao pohvalne i kao prihvaćene. Na ovaj dan je također lijepo što više davati sadaku. Posebno kada se radi o sadakatul fitru prilikom ramazanskog bajrama i ramazanski sadakatul fitr, sadaka u hrani, se daje prije obavljanja namaza. Naravno, onima kojima je obaveza davati ovu sadaku. Općenito, pohvalno je davati i onu opću sadaku mimo sadakatul fitra. Zatim da se porani, da se požuri revnosno, aktivno, da se izgaže tu aktivnost, ali naravno sa dostojanstvom, principijelnošću, da se porani na sam namaz, da se tekbiri donose. Prema imamu Ebu Hanifi, tekbir bi se trebao donositi u sebi, znači tiho, dok kod njegove dvojice učenika, Muhammeda Šajbani i Ebu Jusufa, tekbiri se donose glasno. Jer od Alije radijallahu anhu se prenosi da je rekao da je od sunneta, kao što prenosi imam Tirmizi u svome sunenu, da je od sunneta prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem bilo da se na Bajram namaze izlazi pješke, da se ide pješke. Da se ide pješke i naravno u toku namaza bi, odnosno u toku odlaska na namaz, bi se donesli tekbiri. Zatim da se ode jednim putem, da se vratimo drugim putem kako bi meleci svjedočili našem odlasku i povratku. Jer u hadisu od Džabira radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kada bi došao Bajram, halefe tariq, jednim putem otišao, drugim se
vratio. Ne bi se vraćao istim putem, prenosi Imam el-Buhari. Zatim, da prije odlaska i prije i nakon povratka ne obavlja nikakve namaze. Znači, jedan je namaz, Bajram namaz, i on se obavlja. Nema ništa zabilježeno u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je obavljao neke namaze ili neka dva rekata prije ili poslije. Pa čak i kada se radi o odlasku i klanjanju Bajram namaza u samim džamijama, jer znamo da je tada pohvalno da se obavi i tehijetul mesdžid. U ovom slučaju vidimo iz prakse, vidimo također iz onoga što su rekli hanefijski učenjaci, ne obavlja se nikakav namaz ni poslije ni prije ovih namaza, odnosno Bajram namaza. Jer navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao, jer dua poslanika sallallahu alejhi ve sellem danas ima te prakse, također su se Bajram namazi obavljali na otvorenom prostoru, takozvanim musallama. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao samo dva rekata, to jeste Bajram namaze, jer znamo da se Bajram namaz sastoji dva rekata. Prije njih i poslije njih ne bi ništa klanjao. Ne bi ništa klanjao. Sa ovim bismo završili, znači, prvi dio predavanja koji se odnosi na pitanje Bajram namaza. U sljedećoj emisiji, inša Allah ta'ala, ćemo govoriti nešto više o također pojedinacima koji su vezane za Bajram namaze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.